Dame i gospodo, poštovani pratioci YouTube kanala Kulturnog centra grada Novog Sada, dobar dan, dobrodošli na naše novo druženje u kome ćemo, kako smo već i napomenuli prethodnog puta, nešto više reći o još jednoj problematici koja je evidentna i koja postoji i dešava se unutar evropske briselske integracije ili evropske unije, dakle problemu koji se često ili čije postojanje se često gura pod tepih, ali da kažemo problemu koje je na velika vrata kao jedan od ključnih problema u funkcionisanju Evropske unije izbacio Brexit ili, da kažemo, referendum o izlasku iz članstva Evropske unije od strane građana Ujedinjenog kraljevstva Velike Britanije i Severne Irske 2016. godine. Osvrnućemo se naime na neke stvari koje, slobodno možemo reći, su klica i temelj potencijalnih separatizama unutar Evropske unije, a kao što rekoh, obično se u mainstream medijima koji promovišu rad i delatnost Evropske unije o tome puno ne govori, ali apsurd i, da tako kažemo, jedna nelogičnost unutar ili suprotnost, ajde, unutar tog samog rada i delanja Evropske unije i onog javno deklarativno saopštenog i jeste u tome što često neke odluke same Evropske unije idu upravo na ruku raznim separatističkim pokretima i na najozbiljniji način ih praktično i indukuju. Dakle, formalno, je li, Evropska unija se ne sumnjivo, je li, predstavlja kao simbol integracije Evrope, je li, sa tendencijom, kako se to obično kaže, još veće centralizacije i federalizacije, sa nekim deklarativnim najavama, očekivanjima, projekcijama da Evropska unija izraste u jednu, tako reći, super državu u kome bi sve razlike, sve granice bile samo jedna puka formalnost. Dok, opet kao što rekoh, je li, istovremeno neka rešenja koje je Evropska unija izgradila inspirišu separatizme u nacionalnim državama, samim državama članicama te Evropske unije. Ono što je nesumnjivo još gore, dakle, birokratija u Briselu svojim rešenjima podgreva separatističke težnje regiona u nacionalnim državama i to sad ako zanemarimo, jeli, one, da kažemo, separatističke pokrete koje smo prepoznavali i koji su bili prisutni u toj posleratnoj Evropi i delovali su kroz, pre svega, smo ih prepoznali kroz terorističke akcije njihovih ekstremnih predstavnika. Mislimo naravno na baskijski i severnoirski separatizam. Ostali separatizmi nisu bili ne samo aktivni u Evropi, nego nisu bili čak ni prisutni, nisu bili ni na koji način oblikovani, oformljeni, nije postojala čak ni neka klica i bilo koji oblik sitnog potencijala koji bi mogao da formira nešto nalik određenoj vrsti posebnosti koja bi indukovala separatističke težnje određene regije. Međutim, buđenje tih nekih novih separatizama
se podudara sa nekim novim rešenjima, jeli, finansiranja regiona i samim idejama regionalizacije Evropske unije. Može se reći, naime, da je zabuđenje separatizma u Evropi, možda i, da su tu možda ključna dva neka momenta. Prvi svakako prepoznajemo, ili da kažemo prvi je nastao kada je formiran fond za regionalni razvoj i kada je odlučeno da regionalne vlasti mogu direktno da komuniciraju sa Briselom bez znanja, bez odluke, bez bilo kakvog oblika saglasnosti svojih centralnih vlade ili vlada u državama u kojima, čiji je taj region sastavni deo. Drugi moment za koji se može sa velikom dozom pouzdanosti reći da je na određeni način podstakao, indukovao tu potrebu da veliki broj regiona naprasno počinje da prepoznaje neke oblike svoje posebnosti i na osnovu toga da grade neke svoje vlastite identitete koje bi kasnije opet služili, jeli, za ideje, želje i oblike političke borbe sa ciljem za osamostaljenjem od matičnih država članica, bio je nemačka ideja da Evropska unija na kraju postane unija regiona, a ne država, jer su, jeli, kako su to obično Nemci voljeli da kažu, nacionalne države istorijski prevaziđene, čak im se pridodavao i epitet zlih država, navodno imajući, jeli, u vidu istorijska iskustva, pre svega delovanja nacionalnih država u prvoj polovini 20. veka. Naime, u zemljama Evropske unije postoje, dakle, ali u zemljama članicama Evropske unije trenutno postoje 222 regiona. I zanimljivo je da svi oni imaju predstavništva u Briselu. Dakle, samostalna predstavništva, jer upravo kroz te specifične fondove za regionalni razvoj, Brisel je uspeo da motiviše da svaki od tih regiona pokuša, mnogi čak iz dobre namere, a mnogi opet, jeli, ispod žita, da, eto, tobož ne dirajući u suverenitet vlastite države, ostvare mnogo više dobiti, prava, benefita i raznih drugih stvari posrednim putem, a da to ne bude, jeli, direktan link svoje centralne države prema Briselu. Poznato je da pored samog centra Briselske Evrope, jeli, postoji predstavništvo Katalonije, gde ni na koji način ne postoji bilo koje državno obeležje španske države i gde prosto u tom jednom velikom, ozbiljnom katalonskom predstavništvu stoji natpis Katalonija, Evropa i ništa više što bi podsjećalo na, jeli, centralnu državu iz koje ta regija dolazi sa tim svojim predstavništvom i u jednoj blažoj meri i mnogi drugi regioni na jedan prilično otvoren način egzistiraju u samom Briselu kao samostalni politički subjekti, nezavisno od svojih vlastitih država. Također, kada je reč o separatističkim tendencijama, a govorili smo da je taj neki nemački projekat Evrope regiona možda još jedan od dominantnijih momenata koji je te tendencije i pokrenuo. Postoji, dakle, i potvrda takve tvrdnje, gde kada su neki nemački arhivi otkriveni iz perioda kada je
kancelar Helmut Kohl 1992. godine potpisivao ugovor o dobrosusedstvu sa tadašnjom Čekoslovačkom, da je na najdirektniji način u stvari podstakao Slovake da se izdvoje iz zajednice sa Česima, sa obećanjima da će Nemačka država, tada već 1992. ujedinjena Nemačka, biti pokrovitelj i garant uspešnosti projekta, jeli, slovačkog izdvajanja iz zajednice sa Česima. Takvom politikom, dakle, Evropske unije relativno je lako podstaći, jeli, separatne tendencije, jer treba napomenuti, kada je reč o potencijalu za same separatističke tendencije, jeli, da u Evropi živi preko 100 nacionalnosti i etničkih grupa i da mnogi od njih prosto sticajem istorijskih okolnosti nisu uspeli da formiraju svoju nacionalnu državu, nego su na određeni način ostali u sastavu nekih država koje su formirale neke mnogo veće, mnogoljudnije, politički ozbiljnije nacije, ili su pak određenim istorijskim momentima, kao što su mirovne konferencije i prekrajanje granica, ostali u drugim državama i nisu više članovi svojih, to jest nisu više stanovnici svojih matičnih država. Tako da jedan ozbiljan potencijal postoji, on uvek tinja i uvek je tu negde, što bi rekli kolokvijalno, ispod radara, prisutan u političkim aktivnostima određenih predstavnika evropskih etničkih grupa, pre svega nezadovoljnih, jeli, u tom smislu evropskih etničkih grupa. Treba napomenuti da u okviru Evropske unije postoji 40-ak separatističkih pokreta i partija koji su oformili i imaju svoju asocijaciju na nivou Evropske unije. Ta asocijacija se zove Alijansa slobodne Evrope. Inače, za nas i za naše podneblje zanimljivo je da je pridruženi član te Alijanse slobodne Evrope i jedna politička partija iz naše zemlje, reč je o Ligi socijaldemokrata Vojvodine. Dakle, možemo reći da je na određeni način separatizam postao jedna realna tendencija u Evropskoj uniji, jer kada sagledamo samo one krupne probleme, ili da kažemo one najuočljivije u prvi mah, koji su i deo, da kažemo, ono mainstream političkih dešavanja unutar Evrope i koja se podrazumevaju na neki način, ali sama ta krupna stega briselske administracije i taj ceo konglomerat političke aparature ne dopušta da se ovaplote u stvarnosti ti separatizmi, nego oni prosto plivaju na neki način, da tako kažem. Pomenut ćemo, dakle, od tih nekih najočiglednijih i najprisutnijih samo nekoliko. Kraljevina Belgija je država koja ima zaista jedan ogroman separatni potencijal. Naime, Belgiju čini Flandrija na severu, gde je holandsko stanovništvo dominantno stanovništvo, i imamo Valonu, jeli, na jugu, gde su opet Francuzi dominirajući nacionalni faktor, uz naravno Brisel kao distrikt, kao jednu, da kažemo, državu u državi, status koji je stekao praktično činjenicom da je centar evropske administracije, i samim tim možemo reći još jedina kopča koja na okupu formalno drži ove dve ključne belgijske regije. Međutim, pre
sad ne mogu više ni sam tačno da se setim da li je ima 4, 5, 6 godina, ali znam da su čak i kladionice bile aktivne po tom pitanju koliko dugo će još Belgija ostati bez vlade, jer se na formiranje belgijske vlade poslednjih izbora čekalo nekih možda i 20-ak meseci, ne mogu više toga tačno da se setim, ali je Belgija funkcionisala na način jeli, kako je funkcionisala. U svakom slučaju, često razlike između Flamanaca i Valonaca bivaju u pojedinim momentima političke borbe u Belgiji nepremostive. Tako da, to je jedan od nesumnjivo ozbiljnijih separatnih potencijala u jednoj od najuglednijih, tako reći, evropskih država ili članica same Evropske unije. Španija potom je pravi, da kažemo, rasadnik potencijalnog separatizma, jer pored uobičajeno i najprepoznatljivijih jeli Katalonije i Baskije, poslednjih nekih deceniju i po dve u Španiji o separatizmu razmišljaju i neki drugi regioni. Italija, takođe kao jedna od, da kažemo, top 5 članica Evropske unije, izlaskom Britanije možemo reći i top 3 komotno, jeli, ima takođe potencijalne probleme sa Lombardijom i Južnim Tirolom. Međutim, ono što je, da kažemo, opet da upotrebim taj kolokvijalni pojam ispod radara, bio je jedan ozbiljan zemljotres po pitanju principa državnog suvereniteta i po pitanju problematike separatizma u Evropi, desio se politikom Evropske unije prema Kosovu. Ono što još uvek, i o čemu smo govorili u prethodnih nekoliko naših druženja, dakle, ono što još uvek pod čvrstom stegom drži Evropu na okupu, to je interes Sjedinjenih Američkih Država da Evropa opstane, briselska Evropa opstane takva kakva ona jeste, i još uvek ta neka moć sile koju emaniraju Sjedinjenih Američkih Država na teritoriji Evropskog Zapada, držeći Evropsku uniju pod apsolutnom političkom pa i vojnom bezbednostnom kontrolom, jeli ne dopušta da se takve stvari kao što su neki separatizmi sitni u ozbiljnim evropskim državama događaju, jer bi to praktično porušilo tu kulu koja se, jeli, već nekih nepun vek intenzivno gradi. Dakle, imamo separatizme koji bi verovatno buknuli, ali ne smeju, ali imamo i neke zemlje, članice Evropske unije, koje imaju potencijal mogućih separatističkih pokreta i tu vrstu problematike koja bi sigurno eksplodirala, ali koje su odnos prema pitanju proglašenja nezavisnosti Kosova, da kažem, pozicionirale tako da nisu priznale nezavisnost Kosova i da je to neki vid, da kažemo, njihovog suprotstavljanja diktatu Amerike preko centralizovanih briselskih upravljačkih tela i da je to jedan od načina na koji su oni ipak smogli snage da vlastiti suverenitet brane makar formalno na takav način. Reč je o Slovačkoj, koja takođe ima probleme, ali ima probleme sa Mađarima uz granicu sa Mađarskom. To je, dakle, onaj problem ili ona vrsta problematike o kojoj smo rekli da je plod mirovne konferencije i deobe nekada postojećih velikih država, pre svega mislimo na Austro-Ugarsku. Dakle, reč je o nekih 1,5 milion
Mađara u Slovačkoj koji su teritorijalno naslonjeni na današnje granice Mađarske države. Rumunija takođe ima sličan problem sa mađarskom manjinom, opet da kako uz granicu sa današnjom Mađarskom. Grčka nije priznala Kosovo, ali njen problem je pre svega strah od separatizma Krita s jedne strane i ono što je mnogo opasnije i što se već i na teritoriji naše države jednim delom dešava, a to je albanski separatizam. Dakle, Grci strahuju i od separatizma Severnog Epira, koji je većinski nastanjen ili, da kažemo, etničkim Albancima. Kipar, koji nije priznao Kosovo, takođe ima tu vrstu potencijalnog problema i ima problem sa turskom manjinom na severu ostrva. Peta država koja nije priznala Kosovo je Španija, o njenim problemima i potencijalnim separatizmima smo već nešto i rekli. Posebna zanimljivost je dakle da svi separatistički pokreti nastupaju pod zastavom Evropske unije. Kad kažemo pod zastavom, onda mislimo na činjenicu da se svi kunu u evropske principe, evropska načela i u tu takozvanu briselsku agendu, a da celu tu njihovu priču i politiku i njihov nastup prati upravo ta apsurdna situacija da su već u sastavu država koje su punopravni članovi upravo te briselske evropske unije. I ono što je van svake sumnje kada je reč o toj vrsti problematike vezane za suverenizam, jeli, kada je o tome reč, pravi zemljotres desio se, pomenuli smo ga i u našem prethodnom druženju, 23. juna 2016. godine. To je bio zaista ozbiljan udarac na jedinstvo Evropske unije kada je sproveden referendum na Britanskom ostrvu i kada su građani Ujedinjenog Kraljevstva na tom referendumu odlučili da svojom demokratskom voljom istupe iz članstva Ujedinjene Evrope ili Evropske unije. Zanimljivo je napomenuti da je procenat birača koji je na tom referendumu juna 2016. glasao bio izuzetno visok. Reč je o nekih 72,2% birača, a da je već poslednjih decenija tendencija da na redovnim parlamentarnim izborima u Britaniji nije izlazilo više od 50% upisanih birača. Dakle, britansko stanovništvo je upravo na ozbiljan način shvatilo tu problematiku i utoliko rezultat od 52% glasova za izdvajanje iz članstva i za izlazak iz članstva Evropske unije je dodatno još, da kažemo, teži, veći i ozbiljniji i sam legitimitet toj odluci britanskih birača je ovim procentima dodatno, da kažemo, pridodat. Velika Britanija je time ušla u jednu novu eru svoje samostalnosti, dok su briselske, ali mora se priznati, ko se seća, a nije bilo davno, jeli, kada se to sve izdešavalo, u velikoj meri i britanske elite praktično nisu mogle da se pomire sa porazom svoga koncepta, jer treba napomenuti da je tadašnji britanski premijer David Cameron
kao jedan oblik pokušaja da se određene političke nesuglasice unutar samog kraljevstva reše, ponudio je mogućnost da se izađe na izbore i da se Britanci izjasne o daljem statusu svoje države unutar briselske Evrope. Cameron je uz liberalnu političku elitu bio ozbiljan zagovornik ostanka u Evropskoj uniji. Međutim, građani su rekli drugačije i Britanija je, da kažemo, istupila iz članstva. Potrebno je istaći da je u Britaniji praktično i od njenog ulaska, formalnog ulaska u članstvo Evropske unije, od uvek postoje jedan, da kažemo, širok front, jedan pozamašan procenat ne samo običnog sveta, nego i dobrog dela poslovne i političke elite koja se opirala tom konceptu evropskih integracija. Međutim, za analizu samog stanja u Ujedinjenom kraljevstvu i odnosa prema Briselu zanimljivi su i neki određeni pokazatelji vezani za same te rezultate, jeli, plebiscita koji je 2016. održan, gde možemo u stvari da, prateći samo tih nekoliko osnovnih pokazatelja, da vidimo kako je i na koji način, koji sloj, koji deo Ujedinjenog kraljevstva na koji način glasao i da kroz te rezultate u stvari prepoznajemo i tu neku vrstu većinske volje koja je do ovog rezultata i dovela. Naime, u Škotskoj, što je jako zanimljivo, koja je broji 5 miliona stanovnika od nekih ukupno 66 miliona Britanaca, 62% birača je glasalo za ostanak u Evropskoj uniji. U Severnoj Irskoj, od nekih 2 miliona stanovnika, 56% je glasalo za ostanak u Evropskoj uniji. Dok je zanimljivo u Velsu, koji ima nešto malo više stanovnika od Severne Irske, 53% glasalo za izlazak, što je identično procentu koji se desio na teritoriji Engleske kao celine, od 57 miliona Britanaca, dakle Engleza, isto 53% je glasalo za izlazak. Sada kada ukrstimo ove podatke sa još nekim pokazateljima, a to je da je uz Škotsku veliku podršku ostanku Ujedinjenog kraljevstva u Evropskoj uniji izglasalo i sam London kao grad, praktično gde dominira upravo ta liberalna politička elita, kao i još nekoliko većih centara gradova, jeli, misli se pre svega na Liverpool, Birmingham i Manchester. Ostali delovi Engleske su listom bili za izlazak iz članstva Evropske unije. Dakle, rezultati britanskog referenduma su u suštini pobeda onog, da kažemo, običnog čoveka, običnog engleskog radnika, običnog punioca budžeta, čoveka koji plaća porez, čoveka koji kada su međudržavni problemi oblači uniformu i ide u ratove. Dakle, onog sveta koji jednostavno nije više želeo da pristaje na eksperimente koje je liberalna politička elita njihove zemlje uz političku elitu iz Brisela i sadejstvo i nadzor, da kažemo super nadzor Sjedinjenih Američkih Država sprovodila svih tih decenija na njihovoj teritoriji i na koži samih tih običnih građana Engleske. Kao što rekao Heli, posebna zanimljivost u vezi britanskog referenduma je uloga Sjedinjenih Američkih Država. One ne samo da su upotrebile sve svoje obaveštajne, medijske, finansijske i druge potencijale da
isposluju rezultat po svojoj želji, dakle rezultat koji bi bio za ostanak ostrva u sastavu briselske Evrope, nego je čak tadašnji predsednik Barack Obama najdirektnije zagovarao, lobirao britanske birače da glasaju za Brisel. Međutim, zanimljiv je bio u tom trenutku stav britanske kraljice koja se nije izjasnila protiv evropskih integracija, ali je na jedan dosta direktan način se nije ni izjasnila za ostanak u članstvu Evropske unije, što se smatra da je onom običnom podaniku britanske krune, dakle tom običnom čoveku iz engleskih provincija bio dovoljno jak i moćan signal da bude lojalan svojoj kruni i da je to prepoznato kao jedna poruka koja je trebala da ruku na biračkom listiću, na tom referendumskom listiću, samo podesi na onu odluku koja glasi izlazak iz briselske Evrope. Treba napomenuti da zaista je taj poraz teško doživljen od briselskih pa i britanskih elita. Pri tome u Škotskoj su istog trenutka počele da jačaju tendencije ka izdvajanju iz Ujedinjenog Kraljevstva, te tendencije jačaju, te tendencije i danas postoje i sve se više zaoštravaju, svedoci smo čak i iz dnevnopolitičkih dešavanja da je to jedan trend koji praktično nezaustavljivo ide ka nekom svom zacrtanome cilju, ali ono što uz sve pretnje kako će Britanija propasti i te reklamne i propagandne trikove briselskih mas medija i globalnih mas medija, stiče se utisak da je dugoročno Velika Britanija u stvari mnogo više dobila izlaskom iz članstva Evropske unije, utoliko pre kada imamo u vidu i događaje koji su kasnije usledili, pre svega mislim na ovu globalnu krizu vezanu za rat na teritoriji Ukrajine, ali pre svega i iznad svega u onom poslovnom smislu Britanija je došla ponovo u poziciju da sve svoje ekonomske, finansijske, industrijske, poslovne, svake druge resurse podredi samo i isključivo vlastitim interesima, a da pri tome ni na koji način ne mora ništa da deli sa Briselom, jer ga ovim činom izlaska iz zajednice evropskih država ništa, dakle, London ne sprečava da radi samo za sebe i ne mora da deli ništa ni sa kim. Procene su da londonska berza neuporedivo, da kažem da je neuporedivo benefita stekla činjenicom da je Britanija istupila iz članstva Evropske unije i da su kapaciteti svetske trgovine na londonskoj berzi ovim činom u mnogome porasli. Tako da, kada govorimo, dakle, o problemu separatizma unutar Evropske unije, on u potencijalu postoji, na mnogim mestima on se pojavljuje nekada intenzivnije, nekada
malo slabije, ali nikada ne jenjava, nikada nije prestao da postoji. Kako smo videli kontroverznim odlukama i politikom Brisela, ti separatizmi se ispod žita, ispod radara, dakako i podstiču uprkos zvaničnoj politici jačih, čvršćih integracija do jeli nivoa federalizacije, a da je praktično britanski Brexit, izlazak Britanskog ostrava i sastava Evropske unije, samo otvorio jednu pandorinu kutiju potencijalnih separatizama koje nije nerealno očekivati da će se možda u intenzivnijoj meri i pojavljivati kao u ovom trenutku više produkt i refleksija krize, ratne krize na teritoriji Ukrajine i odnosa kontinentalnih država prema Rusiji s jedne strane i potrebi ili da kažemo prisili da se još uvek i po svaku cenu sluša američki diktat sa druge strane. U toj prenapregnutosti nije isključeno da će se i na ovom polju tokom narednih godina događati verovatno mnoge turbulentne stvari na tlu Evropske unije. Za sada toliko, ja vam zahvaljujem na pažnji.